Član Gradskog veća za sport i omladinu Ognjen Cvetićanin rekao da je ponosan što je Novi Sad drugi put domaćin ovog velikog sportskog događaja. Hvala zaista i Republici i Ministarstvu omladine i sporta, takođe i Pokrajinskom sekretarijatu za sport i omladinu koja je zajedno sa nama i to je pokazatelj jedne dobre sinergije, pomogao da ovaj događaj bude na tom nivou na kom i treba i da pokažemo koliko naši klubovi vrede kako u trenutnom, tako i u razvojnom smislu. Pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta izrazio zadovoljstvo što u Novi Sad na turnir dolaze najbolje svetske ekipe i istakao da će pokrajina i u narednim godinama tom takmičenju pružati podršku. Novi Sad, domaćin Ultra Pro Challenge basket 3x3, drugi put po redu, ovo je stvarno jedna neverovatna manifestacija. Novi Sad je pokazao da ima kapacitet za organizaciju velikih i dobrih manifestacija. Svetski grad basketa, velika podrška Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu, Ministarstva omladine i sporta, grad Novi Sad je stavio iz ove manifestacije mnogo sponzora, tako da se u narednim danima očekujemo mnogo dobrih mečeva u basketu. Radujemo se, bit će sigurno pun Novi Sad. Najbolji igrač na FIBA 3x3 rang listi, Strahinja Stojačić, se u ime basketaša zahvalio na prijemu i podršci. Kao prvo, zahvalio bi se na prijemu, nama ovo stvarno mnogo znači, kao i na podršci. Bez podrške grada, ministarstva i pokrajine ne bi bilo šanse da se ovakva manifestacija dogodi u Novom Sadu. Sigurno na nama je sada određeni pritisak da sve prođe kako treba i da jedna od srpskih ekipa osvoji ovaj turnir. Internacionalni turnir u basketu 3x3 okupit će 16 najboljih ekipe iz svih zemalja sveta koji će se u našem gradu boriti za odlazak na Masters turnir u Lozani u avgustu 2022. godine. Srbiju će na turniru predstavljati UB 3x3 i Liman 3x3.